voće i povrće, voće i povrće, banana, banana, gdje je banana? Evo je banana. Opet je nestala. Gdje je? Banana. Kruška. Kruška. Gdje je kruška? Evo je kruška. Opet se sakrila. Evo je kruška. Jabuka. Jabuka. Gdje je jabuka? Evo je jabuka. Opet se sakrila. Nema? A gdje je? Evo je jabuka. Banana. Kruška. Jabuka. Banana. Kruška. Jabuka. Paradajz. Paradajz. Gdje je paradajz? Evo ga paradajz. Opet se sakrio. Nema ga tu. Gdje je? Evo ga. Paradajz. Krastavac. Krastavac. Gdje je krastavac? Evo ga krastavac. Opet se sakrio. Gdje je? Evo ga krastavac. Paprika. Paprika. Gdje je paprika? Evo je paprika.
Opet se sakrila. Nema je. Evo je. Paprika. Paradajz. Krastavac. Paprika. Paradajz. Krastavac. Paprika. Luk. Luk. Gdje je luk? Evo ga luk. Luk. Gdje se sakrio? Nema ga tu. Evo ga. Luk. Jagoda. Jagoda. Gdje je jagoda? Evo je jagoda. Gdje je nestala? Evo je jagoda. Šargarepa. Gdje je šargarepa? Evo je šargarepa. Opet je nestala. Gdje je? Evo je. Jagoda. Šargarepa. Luk. Šargarepa. Jagoda. Luk. Banana. Šargarepa. Kruška. Krastavac. Jabuka. Paradajz. Jagoda. Paprika. Luk. Ćao svima. Ćao voće i povrće.